gospodo, poštovani organizatori, poštovani premijeri, članovi vlade, meni su rekli kamene kugle, šume, turizam, korona i Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina po evropskim parametrima jedna od tri najslabije razvijene zemlje u Evropi. Bosna i Hercegovina je na novu analizu najjadnija zemlja Evropi. To govore o nama. Vidimo da je to tako. U zadnjih 200 godina evropske sovjetologi iz Njemačke, Austrije i Engleske pisali našu istoriju. Nekada Kraljevina Jugoslavije, danas Bosna i Hercegovina. Mi zapravo ne znamo svoju istoriju. Drugi nam je pišu, po drugi idemo na našu istoriju. Naši slušnjaci smo u zadnjih 200 godina su radili kompleks niže vrijednosti. Govore nam da smo došli prije 400 godina sa Hrvata kao Sloveni. Nijednog naučnog dokaza da su bile velike slobode naroda u srednjem vijeku. Nova nauka antropološka govori da su narodi ovdje na Balkanu zajednici već 38.000 godina. Mi smo druga najstarija kulturna oaza u Evropi. Prva Baski Španj, druga Balkan, a mi smo u srcu Balkana. Nažalost, naša kompletna historija prije 2000 godine izbrisana. Antički Rim, tadašnja supersila, je postao 200.000 rimskih legionara u drugu narodu. Pobijedili su Batona, nedaleko Rama. Pokušavali su to 100 godina, kada su to napokon uspjeli, izvršili su genocid i kulturocid. Nijednog dokumenta, nijedne statue, nijednog kulturnog spomenika nije ostalo. Danas naša istorija počinje sa grčkim i rimskim bogovima. Naši arheolozi su prezadovoljni kada nađu novi rimski mozaik. I to je u redu, to je dio naše posljednje. Šta je bilo prije? Nedaleko od Stoca, zovu ga Daoston. Megalitne zidine, u rangu onih u Peru i Meksiku. Da li naši arheolozi i ministarstva turizma predstavljaju Daoston kao svjetsko čudo? Ne. Imamo kamene kugle ovdje. Naša fundacija Arheološki park Bosanska Vremena Sunca je jedina organizacija, ne samo u Biti, na Balkanu, već u čitavom svijetu, koji sistematski traže u astronomiju. Gdje se oprati istorično fenomeno. Gdje su tam širom svijeta. Na jugu Costa Rica, Palma Sur. U zapadnom Meksiku, kod grada Hualco. Novi Zeland, Argentina, Egipat, Tun, Turska. Od svih tih zemalja, u Bosni i Hercegovini, gdje često godine smo pronašli najveću kamenu kuglu na svijetu. U Podubravlju. Nekoliko kilometara dalje. 37.125 kilograma. Više od 37 tona. Ja sam uspio da dovedem i CNN, i BBC, i čitav niz drugih agencija. Ova vijest je odjeknula svijetu. Isto kao i 2006. kao dječja piramida. Da li smo to iskoristili? Nažalost, nije. Sve se svelo na privatnu inicijativu, naći naši prijatelje iz Radovića, ponovo privatne inicijative. Ali smo možda imali i do 10.000 ljudi posjeti kamenim kuglama pod Dubravnikom i Dubokom Potokom. Da li prati turistička infrastruktura? Ne prati. Premijer Ganić je u pravu, Sajan jeste biser kantona. I to je svijetao primjer gdje je vlada kantona za tadašnje turističke zajednice stala iz zaleđenja Sajana. Jedan mali primjer koji pokazuje kako možemo ovo našu prelijepu Bosnu ponuditi kao jednu atraktivnu turističku destinaciju. Ali nažalost samo jedan. Samo na području kantona, a što vodite od BiH, stotine takvih nisne stvari. Kad sam se vratio za 19.15 godina razgovoru sa ministrom prostornog uređenja,
rekao sam mu, BiH ima manje od 1% zaštićenih teritorija, nacionalnih parkova, arheoloških parkova, evropski prosjek 10%. Po meni, barem 35% Bosne i Hercegovine tražiti zaštićenu prostor. Kažu da smo najjadnija zemlja u Evropi. Zamislimo da imamo vizionare koji nose ekonomsku strategiju. Jednostavno, pet vremena. Voda, hrana, energija, infrastruktura i turizam. Voda je resurs budućnosti. Najskuplji resurs u svijetu. BiH je među tri zemlje u Evropi u količinama površinskih i podzemnih voda. A mi uvozimo vodu. I to tretirano i drugi zemlje. Umjesto da prodajemo i uvozimo. Hrana. Uvozimo u zapadne Evrope genetski modifikovanu hranu. Smeće. Umjesto da sadimo ovim našim lijepim predelima, neobrađene površine i izvozimo skupu organsku hranu. Energija, male količine izvozimo, možemo to u treći sektor otpustiti. Infrastruktura, zamislimo to je utaka ogromno gradilište, za 5 godina poveza sve gradove autoputom. Jučer sam iz Sarajeva, od Bihaća, putovao 7,5 sati. I na koncu, kada ova 4 pretpostavke ostvarimo, peta je kako dođe bezvizno prebivanje. Turizam. Ja sam se nakon 20 godina u Americi i lagodno života, jer sam nakon samostalnom firmu radio po 15 sati, napokon počeli zarađivati, vratio u BiH. Boreći se sa našim kulturnim establishmentom, dokazujući ono što je očigledno. Pri tome sam gledao kolone i kolone naših mladih ljudi kako stoju redovima pred Njemačkom i drugim ambasadama želeći dobiti vizu za rad i otići iz BiH. Nažalost, desetine hiljada naših mladih ljudi obrazovani u naponu snage, umjesto da budu motor našeg razvoja, pomažu Njemačkoj da još više oskoči urnos na nas i ostalim zapor Evropskom vrlo. Jedan mladi obrazovni čovjek 500.000 eura. To je naš ulog, a oni delikaju. Umjesto da mi ponudimo njima uslove da na svojoj rodnoj grudi zarađuju. Turizam je nam to način. Naravno, moji prijedlozi da jedan natoje veliki zauke su nekada teški bok. Ja bih odmah predložio da ono su 5 nivoa vlasti, opštine, gradovi, kantoni, peti država, ostavimo samo 2, da 80% za administracije prekvalifikujemo, ubacimo u produktivnu djelatnost. Ta Bosna više ne bi bila ni najjadnija, ni najzaostalija. Jer bi brzo hvatala korak sa ostalim. Kulturno, historijsko nasljeđe. Nas zapravo tjeraju da se sramimo svoje prošlosti. To je jedan od razloga zbog čega se Bosanci, ali svi ostali narodi Balkana vrlo brzo asimiliraju u Njemačkoj, u Francuskoj, u Americi. Ja sam gledao u Americi grupu Grci, nakon 100 godina imaju svoje zajednice. Italijani, antička Grčka, antička Italija, Njemci i ostali. Naši ne sami. Stanimo se svoje prošlosti jer je zapravo ne znam. Ja mogu da kažem da sam ponosan što sam iz Bosne i Hercegovine i znam da je ovo prostor kulture i civilizacije nastalo. Ja sam i ponosan sin Balkana. Želim da dođu doba da će svi oni koji žive ovdje biti ponosni na ono da se dolaze i kada idu u svijet, pa makar i trbuhom za kruhom i na poslovne sastanke, da idu puni samopouzdanja i samouvjerenja da je dolazi sa ovih prostora. I tek kada tako pokažemo da smo jednaki, onda možemo razgovarati na pravi način sa svima sa zakonima. Kamene kugle, imamo ih na 20 lokacija u Bosni i Hercegovini. Više nego bilo gdje u svijetu. Dok je bio izvjet baš načinik iz 14 godina, ako smo nam divan sastanak 10 načinika opština iz BiH koji su imali karne kugle,
Nažalost, nakon toga novi izbori, politički je to malo izgubljeno, ali ono što imamo, a ove kamene kuge su krah istorijski, arheološki fenomen. Treba i dalje istraživati. Mi smo dokazali previše na analizama. Da su one pravi jedne, neko ih je lijeva, neke su obražile. I te i taj imamo od Tuzle, Trna i Stakine, kod Banjaluke, Katnja, Vareša, Zenice, Konjica. Visoko. Nedovoljno to može. Stanja, sjajan primjer, međutim šta možemo sa ovolikim prostorom samo sa 22 terena. Zbog tega ne 10 puta više. Slična stvar sa kamenim problemima, sa piramidama, sa tocem. I moramo krivu strance, a to samo uz pomoć Janke promociju. A mislim na naš projekt bosanski piramida može mnogima biti uzor. Hvala vam velika i dođi na ulicu.